Obnova povratak i održivost povratka izbjeglog stanovništva bile su glavne teme današnjeg sastanka sa akcentom na povratak hrvatskog naroda na svoja ognjišta. Zaključa smo da se ipak ove godine ulažu milionske vrijednosti u povratak, održivost povratka, tako isto za socijalne kategorije i da je to samo jedan dio od potražnje, za obnovu i rekonstrukciju i rastljenja osoba i izbjeglica. U ovoj godini u Prijeduru će biti realizovan projekat 166 stanova za izbjeglice i rastljenjena lica, a za rješavanje problema stabenog zbrinjavanja na području grada izdvono je 6,5 miliona maraka, rekao je ministar za izbjeglice i rastljenjena lica u vladi Republike Srpske Davor Čordaš. On je najavio da će uskoro početi izgradnja 32 stana. I tu je završen tender, Imamo još neki možda desetak dana vezano za žalbe i vjerujem da ćemo i tu zgradu početi raditi. Također još jednu zgradu od 20 stanova iz projekta raspuštenja kolektivnih i alternativnih smještaja. Pored samog stambenog rješenja radimo i na socijalno održivom daljem življenju kroz rješavanje i pitanja zakona o socijalnom stanovanju, tako da cijenim da ćemo u ovoj narodnoj godini značajan dio problematike na ovu temu razriješiti. Kako saznajemo, u maju bi trebalo da bude izgrađeno 50 stambenih jedinica za izbjeglice i rastaljena lica.